Vlada Srednjobosanskog kantona se usmjerila na ovim problemima kada je u pitanju zdravstvo i kada je u pitanju privreda i dala primarnu svoju ulogu u tome. Ono što je i dalje prisutno je da imamo značajan broj oboljelih, da imamo značajan broj i kanton smo sa najizraženijom smrtnošću i to nas brine kao odgovorne ljude. Trenutno imamo 680 aktivnih slučajeva zaraze, njih preko 105 je u bolnici. Nažalost, najveći problem su kapaciteti intenzivnih odjela i danas smo, kada je ovaj zdravstveni zahtjev sa aspekta kantona uputili upravo prema Federaciji za pomoć intenzivnim odjelima naših dviju bolnica. Ono što smo kao vlada uradili kada je u pitanju privredni sektor je jako bitno da smo proveli 5 javnih poziva, da smo iz budžeta direktno investirali 4,1 milion, da smo pomogli preko 2.500 privrednih subjekata sa preko 18.000 uposlenih u visini, negdje 50% neto plaći. Do kraja godine još ćemo uraditi subvencije privrednom sektoru negdje po ciljanim programima, negdje oko 1,2 miliona maraka i mislim da smo kroz određena javna preduzeća od kantonalnog interesa pomogli u naročito u drvnoj industriji gdje smo ubacili na odgođeno plaćanje obezbeđenje sirovina gotovo u visini od 5 miliona maraka, što je dalo efekat naročito kada se ukinule mjere zabrane i kada se ukinulo stanje nesreće, gdje smo imali najbolji rast i najbolju brzi oporavak u tom sektoru drvne industrije. U ovom dijelu, kada je u pitanju privreda, naravno mislit ćemo i na iduću godinu i uputili smo i danas jasan zahtjev, brinemo se za prihodovnu stranu budžeta u 2021. godini. Ovu ćemo i godinu nekako završiti. Smatramo da smo dobrim upravljanjem i prihodovnom i razvodnom stranom kao vlada uspješno reagovali na krizu u smislu i zdravstvene pomoći i rješavanja pitanja zdravstva i privrede. Naravno, uvijek to može bolje, ali i za iduću godinu smo pripremili set mjera za pomoć privredi i pomoć zdravstvu.